Zajedničkim radom lokalne zajednice i resornog ministarstva zdravstvena zaštita u Prnjavoru podignuta je na viši nivo. Potvrđeno je ovo nakon sastanka ministra zdravlja i socijalne zaštite Alena Šeranića sa gradonačelnikom Prnjavora Darkom Tomašem i rukovodstvom Doma zdravlja i Centra za socijalni rad. Prnjavor je primjer dobrog funkcionisanja primarne zdravstvene zaštite i stabilnog trezorskog poslovanja. Završena je i toplifikacija objekta Doma zdravlja, obnovljen je i vozni park, a uskoro bi trebao stići i savremeni mamograf. Mnogo pozitivnog očekujemo od toga, prije svega u smislu prevencije karcinoma dojke, tako da će biti jako značajno za lokalnu zajednicu da ima takav dijagnostički aparat. Zdravstvenom zaštitom u Prnjavoru zadovoljni i pacijenti. Baš sam prezadovoljna sa njima i sa svima. Već 3 dana dolazi, ima nekih problema i uglavnom sve u redu, ljekar su dobri. Ministarstvo i grad podržat će i stambeno zbrinjavanje jednog lica sa invaliditetom. Naš rad, naša organizacija ovdje na lokalnom nivou zadovoljava potrebe korisnika. Uvijek može bolje i o tome smo i danas razgovarali. Institucije iz oblasti zdravstva i socijalne zaštite u Prnjavoru funkcionišu bez problema. Kontinuirana podrška ministarstva bit će nastavljena. Projekat sestrinstva i projekat zdravih lokalnih zajednica gdje imamo jasan i adekvatan odgovor od strane gradonačelnika. To je prije svega da u oblasti i socijalne zaštite i zdravstvene zaštite budemo bliže našem korisniku. Biće planirana sredstva za nabavku još jednog sanitetskog vozila. Nije to u problemu, ali želimo i da preduprijedimo. Naš dom zdravlja i centar za socijalni rad zaista odlično funkcionišu i mislim da smo primjer možemo biti primjer svim drugima u Republici Srpskoj. Dobra saradnja sa resornim ministarstvom biće nastavljena i u narednom periodu. Plan je i uređenje i asfaltiranje prostora oko Doma zdravlja.